Ja volim da odem u crkvu, volim da odem u manastir, volim kad se osveštava novi objekat. Bio sam i kad se otvarala džamija u Banja Luci, Arnaudija. Meni to nije problem, ali ja ostajem primarno Srbin. Kao što smatram da je sasvim normalno da musliman ostane posvećen islamskoj zajednici i da tu ne treba da bude problema i da ne smije da bude problema. To ste sva. Dakle, naša crkva... U Banja Luci to funkcioniše lijepo, te vjerske zajednice. Ja mislim najbolje da... To se uvijek cijeni po onome šta kažu upravo drugi. Znate, šta kaže, evo, pitajte njih iz islamske zajednice. Da li imaju problema? Rani muftija je tako hvalio ovdje da ja sam bio oduševljen. S njim sam drugovao tamo na Medjanu. Nema šta. Drugo je to kad to dođe iz Sarajeva pa kad počnu da truju ovdje odnosi. Ja se zalažem za to da sve jedan bošnjak, musliman ili bilo kako, da se ovdje osjeća slobodno. Mjera veličine srpskog naroda mjeri se po tome koliko smo spremni drugima i drugčijima da pružimo slobode. I ja sam zato spreman da damo i veće slobode. Ali ono što moramo da očekujemo, to je lojalnost Republike Srpskoj, a ne lojalnost Sarajevu protiv Republike Srpske. To je taj problem u kojem mi još uvijek funkcionišemo, imamo problem. Ali ima